الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام على رسول الله. Mi smo prošli puta, braće, govorili. O čemu smo govorili? Ko zna? Ima nagrade ovdje neke. Ukratko, ko može nam kazati? Govorili smo o ovima koji su ispravno sticali znanje pred ispravnim ljudima, pred učenjacima, kako se njima ne dozvoljava da kažu riječ, a oni koji postupaju drugačije, njima se otvara mogućnost sa prilike na tom osjeću. Mi smo spomenuli jedan tamo rivajet, koji bilježi imam Taberi u Sunenu Tefsiru od Abdullah ibn Mesuda. Ko zna kako ide ta rivajet? Spomeni smo rivajet od Abdullah ibn Mesuda, ako se sjećate, bilježi imam Taberi u Sunenu Tefsiru. Znao bi neko od nas. Ne moje čitat. Zna ko? Čehrana Allah radi. Ja htio da dadim ovu hediju. Ja ne interesu slušao taj glas i ne gledam. Nisam bio. Ja internet ja gledam slušao kod nisam. Ništa, malo ćemo ponoviti da će. Biš vam Taberi u Sunenu Tefsiru. Da Abdullah ibn Mesud rekao, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kako je ocijenio Ahmed Shakir na, u opaskama na, na Tefsir od imama Taberija. Kane ar-rajulu minna إذا تعلم عشر آيات لم يجاوزهن حتى يعرف معنيهن ولا عمل بهن. Kaže, bio je, ili mi smo u vremenu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada bi podučili se 10 ajeta, kada bi ih naučili na pamet i kada bi, znači, ih shvatili, zapamtili, ne bi 10 drugi je učili dalje, niti bi išli na 11. Dokle god ne bi svaku riječ iz toga ajeta znali šta ona znači. Wal amale bihinne, a zatim to šta? Primijenili u svojoj praksi. Sad sjećate? Ja, jesam. Za sjećanje nema knjiga. Ja sam, braćo, dobio tefsir Taberija ovdje, počeo. Tefsir Taberija, ja sam dobio. Ovo je 10. tom. Posljednji tom. Vidite koliko je debelo. 10 ovakvih tomova taj tefsir ima. 10. I Imam Taberi je protefsirio ovaj tefsir sve sa hadithima od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme ili govorima nekog od ashaba, kao što je to sad učinio sa govorom Abdullah ibn Mesuda u ovom rivajetu, ili govorom od nekih tabeina koji su bili učenici izrazitih ashaba po pitanju tefsira. I sve tu je uradio sa lancem prenosilaca koji seže od njega do govornika. Imam Taberi je umro 310. godine po hijri. Ima svoj lanac prenosilaca do poslanika, alejhi salatu vesselam, do ashaba, do tabeina, etba tabeina i ostalije. Svi koji su bili prije njegov učenjak. I ništa u knjigu nije zabilježio u tumačenju određenog ajeta da se nije vezao lancem prenosilaca za najzlatniju, najbolju generaciju i za njihovog učitelja, Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov tefsir, braćo, ima, šta mislite, koliko hiljada rivajeta unutra? Ili stotina? Za približan broj dobit će neko nagradu. 200 hiljada. Ima li još neko da kaže neki svoj stav? 100 hiljada. 100 hiljada hadisa. Znate što je 100 hiljada hadisa? 100 hiljada hadisa trebalo sad
red od, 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 ha? Ako bio je 3000. Ili 12. Neko je ima još ko? Niko ne zna to nakon. Ko je rekao 40? Blizu je. 46. Ne, nisamo hadith, nego tu si rivajeti. Od Allahu poslanika, ashaba i ostalih. 38,277 rivajeta se nalazi u njegovom tefsiru. Zato se smatra najdragocijeniji. Ovo je biser, dragu. Jer zašto? Zato što ti je protefsiran određeni ajet sa govorom one prve generacije, ili Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili ashaba, ili tabeina. Od najučenijih ljudi koji su ikad bili u islamu. Imaš ispred sebe, s tim da ovaj tefsir ima kod sebe na hiljade lažnih ili slabih hadita. Prvo bih rekao slabih hadita, zatim ono ostalo. Ili rivajeta, da se razumijem, ili rivajeta. Znači, onaj koji su slabi ili čak lažni. Neko ko se bavi govorom o islamu, koji govori, čovjek koji govori o islamu, braće, govori o Kur'anu, nacitirati ajete i tako dalje. A ne posjeduje ovo djelo. Znate šta je promašio? Gotovo da je promašio, neću reći svako dobro, ali veliko dobro je promašio. Ili veliko znanje ne može posjedovati. Onaj koji ga posjeduje, a ne izučava ga, također. A onaj koji ga posjeduje i izučaje ga, ali ne poznaje biografije prenosila se da ocijeni određeni rivajet, isto također će biti šta? Zatvoreni ruku. Neće se moći pomoći. Stoga je neophodno za ovo djelo da čovjek ga nauči ili iščita je da poznaje velike discipline islamske znanosti, a najobilnija ovdje gdje se traži jeste poznavanje šta? Biografija prenosilaca. A takih ljudi je danas malo u arapskom svijetu, a kao mora ovdje kod nas. Srazu. Ibn Kathir, rahimahullahu, je između ostaloga svoj tefsir otprilike ga onaj oblikovao na njegovu verziju. Otprilike. S tim da je šta samo skraćen oblik. Naravno. Zato na mnogim mjestima koje je čitao Ibn Kathir o tefsir kaže وقال ابن جرير. وقال ابن جرير. Koji je ibn Jarir? Ibn Jarir je Taberi. Imam u Taberi. Ne, govori, ne kaže on u svome tefsiru, rekao Taberi u svome tefsiru, kaže Qal ibn Jarir. Ibn Jarir je ko? Taberi. To će svako naći od vas ko bude isčitavao ovaj tefsir skraćen na bosanskom jeziku. Kad on bude tamo govorio, kaže govor ibn Jarira po tom pitanju. Ili navodi ibn Jarir, navodi ibn Jarir i tako dalje. Jeste šta imamo u Taberi, jer je ibn Kathir se šta mnogo vezao pisući svoj tefsir na tefsir od imama Taberija. On je bio do skora izgubljen. Nije se znalo za ovaj tefsir. Dobro, vratimo se mi sad na naše ovo stanje. Dobro. Dakle, rekao Abdullah bin Mesud, između ostaloga, kao što smo rekli, šta? Da su oni pamtili 10 ajeta, kad zapamti 10 ajeta, ne bi išao naprijed dok god ne bio tih 10 ajeta, razumio šta znači, a zatim šta? To primijenio u praksi. Mi smo to malo prokomentarisali, nećemo se vraćati na to. I spomenuli smo, braće, između ostaloga, kad smo govorili tamo da je jedan od najtežih grijeha da se šta? Govori o Allahu i Đelešanu vjeri bez znanja. Pa smo spomenuli, ajte, samo ćemo ih navesti pa ćemo ih dalje. Gdje kaže, između ostaloga, Allah i Đelešanu, hu, kul innema harrama rabbi, al-fawahiša. Zreci, o Muhammede, moj gospodar je zabranio al-fawahiš, mi smo prokomentarisali šta je fawahiš. Wal ithma i svaki oblik grijeha mimo toga. Wal baghya bi ghayri al-haqqi i nepravdu zulum, a? Bez ikakvog opravdanog razloga, a? Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, ida Allahu jalla shanuhu stavite na isti ravan, a nije vam došlo od Allaha nikakav objava niti dokaz za to. وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ إِذَا اللَّهُ جَلَّ شَانُهُ njegovoj vjeri sunetu poslanika sallallahu alaihi wasallam govorite ono što ne znate. I naveli smo drugi ajet, između ostaloga, يَا أَيُّهَا النَّاسُ كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ. Kaže, između ostaloga, Allah جَلَّ شَانُهُ, o ljudi, jedite dobra
halal učinjena jela. Ma razaqnakum. Od onoga što se lađe rešano obskrbio. Wala tattabi'u khutuwati ash-shaytani, nemojte slijediti šejtanove stope i ne hulekum madun mubin, između ostaloga, kako je na drugom mjestu. Oni vam autori ne prijete. Innama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Jer vam naređuje šta? Zlo, pokvarenost, nemoral i da kažete Allahu dželešanu ono što ne znate. I to smo malo prokomentarisali, da vas posjetimo samo. Pa smo rekli između ostaloga da je rekao Al-Qasim ibn Muhammed. Ko je ovaj bio? Unuk Ebu Bekr. Unuk Ebu Bekr, ja sam čekao to. Znači, da je rekao između ostaloga, šta je rekao? Da li se ko sjeća sad od vas? Evo druga knjiga. Lijen ja'iša ređulu džahila. Bolje će onda da bude neznanica. Ja? A, i da proživi tako da ne govori Allah ono što ne zna. Ej, tfadda. Zaslužio se. Hajru lehu min an yaqula ala Allahi ma la ya'lam. Kaže, bolje je čovjeku da živi neznalicom nego da o Allahu Đelešanuhu kaže ono što ne zna. O njegovu vjeru da kaže ono što ne zna. Ovo bilježi između ostaloga, zna li ko, da smo spomenuli to prošli puta. Ibn Bafta u svome djelu Ibn Qalu al-Hiyal sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Pa je Malik prenosio od njega, jer je Malik ibn Enes bio njegov učenik, prenosio od njega i kaže, pa je rekao Malik, hada kelamu šedidun i vajetu, hada kelamu thakirun. Ovo je, kaže, težak govor. Pa je onda se, kaže, prisjetio mu Bekr i onoga što je Allah Đelešanuhu dao njemu od prednosti, pa je, kaže, on u svome vremenu znao da kaže šta? La adri. Ne znam. U onom vremenu bi znao da kaže o vjeri Allahu i šta? Ne znam. Dok ćemo danas, svi znaju. I otprilike tu smo onaj završili, ako se ne nam posebno govori ono što baš nije toliko možda važno. Mi ćemo nastaviti sada, inša Allah, na tu tematiku. Braćo, Khatib al-Baghdadi je u svome djelu al-Faqih al-Mutafaqih naveo govor imama Šafije. Između ostalog je rekao al-ilmu jahlu li jahli li ahli jahli. Kaže al-ilmu jahlu li ahli jahli. Zaista je, kaže, znanje neznanje za oni koji znanja nemaju. Wal jahlu jahlu li ahli al-ilmi. A kaže neznanje je neznanje za oni koji znanje posjeduju. Islamski učenjaci su komentarisali između ostalog, jer zaista kad dođeš sa čovjekom koji je neznalica, jel cijeni on znanje koje posjeduješ o Kur'anu? Da mu kaže ja znam jedan džuz. Da kažeš mi ja znam dva džuza. I da kažeš ja znam stotinu haditha na pamet. Jel cijene to ljudi? To je za njih šta? Ništa. A ako mu budeš došao sa novcem i postigo si to i to, jel te cijeni? Cijeni. Doćim kod učenjaka, vidite kako učeni ljudi kažu. Wal džehlu, džehlu li ehli li ilmi. A zaista je, kaže, neznanje. Neznanje zaista za one koji znanje imaju. Ne obraćaju pažnju nikako na otoga koji posjede to neznanje kod sebe. Ne vredi on kod njega ništa. Niti njegov imetak vrijedi koji on stekao. Niti vrijedi on kao pojava. Zašto? Zato što nema kod sebe znanja. A isto tako se oni odnose prema onima koji znanje imaju. Koliko je, braćo moja draga, vrijedno znanje, naćete najbolje u jednom hadisu koji bilježi imam Muslim u svome sahihu, bilježi imam Buhari. Gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme između ostaloga kaže nema kana min kana qablakum.
onaj, kaže, od onih koji su bili prije vas, bio je ređul, kotele tisate ve tisaine nefsa. Fesehele an a'alami ehlil ardi fedulle ala rahibin. Kaže, bio je čovjek, kaže, koji je ubio 99 ljudi. Narod prije nas. Pa je pitao, kaže, narod o najučenijem čovjeku na zemlji. A'lam. Najučeniji čovjek na zemlji. Fedule ala rahibin. Pa su ga uputili, šta? Ovo moram riječ ovako da se izrazim, što ne bi Hadži Alija volio do... Kaže, pa je upućen do pobožnjaka. Zapamte dobro. Čovjek koji danju šta? Posti i noću klanja, što bi se reklo. Fa'atahu faqala annahu qatala 99 nafsa. Fahal lahu min tawbah. Pa mu je rekao da je on ubio 99 duša, pa kaže da li ima za mene oprosta. Šta mu je rekao on? Kaže la. Nema, kaže. Fa qatalahu. Pa ga kaže ubio, fa kam mala mi'a. Pa je upotpunio šta? Stotinu ubijenih na svojim plećima. Fasa'ala an a'lami an-nasi a'lami ahli al-ardi, pa je upitao najučenijem čovjeku na dunjaluku, fadulla ala rajulin alimin, pa su ga kaže uputili ovoga puta kome? Nije više rahib, sad je alim. Sad su ga uputili kome? Učenom. Fa'atahu faqala annahu qatala 100 nafsa fahal lahu min tawbah. Pa je kaže, rekao da je ubio stotinu duša, pa kaže, da li ima za mene oprosta? Pa mu je rekao šta? Da, ima za tebe oprosta. وَمَنْ يَحُولُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ تَوْبَ, kaže ovaj. A ko je taj ko se ispriječuje između tebe i Allaha Đelešanu i tvoje tevbe? Nema niko. Pa mu između ostalo hadis je podužu ukazao da se iseli iz te zemlje zemlju Hajra, da se on nalazi u zemlji Šera i tako dalje, pa je umro na polovici puta, pa su meleki rahmeta, milosti i meleki azaba i kažnjavanja se parničili po pitanju njegovog stanja. Je li za džehennema ili za milosti? Je li poznat ovaj hadith? Da riđemo dalje. Mene zanima sad ovaj gore, gornji dio. Nakon grijeha koji je počinio ovaj čovjek, uputili su ga da traži pokajanje. Ovo ću vam povijeti. Vjerujte mi, braćo moja draga, da ljudi koliko god sve više tonu i tonu u grijehe, nepokornost, dođe vrijeme kada dođu učenom čovjeku da se ispovijeda, što bi rekli mi. Meni su ljudi pričali kad sam bio na studiju, između ostaloga, da bi znali oficiri u obavještajnim službama i u vojsci im dolaziti i spominjati svoje grijehe koje su učinili, šta su radili prema ljudima od zla. Ne može da spava, ne može da živi normalno. I traži od učena insana da ga kako iščupa iz toga. I izvede ga iz te tame i tako dalje. Može li ovaj šta da pomogne sad ovde? A ti ljudi kojima on nepravdu učinio su još živi. Pa mu kaže svakome kome se u zulomu radio otiđe na njegova vrata. Ako ti halali, spasio si se. Ako ti ne halali, on te čeka na sudnjem danu. Jedan drugi je priča, kaže, došli po njega, pa su godili, pa ga mučili i tako dalje. Jedan momak. Pa kaže, nakon mjeseci uradili mu najgore stvari. Dođe mi, kaže, onaj što me mučio. Došao mu u kući. Kaže, poput najvećeg bijednika. Traži da ga primim unutra i da mu halalim ono što mi je, kaže, radio. Bil mu halalio? Bil mu halalio, subhanallah, ilazim. To se vraća na pojedinca. Ali nema, mora doći. Dođe vrijeme kad se on vrati Allahu. Nekad si griješio, zulum se nanosio, ali Allah Đelešanu ti opet dao mogućnost da se pokaješ. I alhamdulillah. I tražiš vrata kako da se spasiš iz toga.
A nekome ne dadne Allah Dželešanu to. I dođeš na sudnjem danu sa brdima grijeha, brdima zulma koji bi si Allahovim stvorenjima uradio učinio. Ovdje znači i ovaj isto također ubio 99. Braćo, Allah u Kur'anu prijeti čemu? Džehennemom zauvijek onome ko bude namjerno ubio vjernika. Pa se spore islamski učenjaci, je li ovaj džehennem ovdje zauvijek, kako dolazi doslovno, zaista zauvijek? Ili je samo ovdje žestoka kazna se, da insan se ispripada sa tim pa da to ne čini? Rasprava. I ovaj ubio 99, znači traži sad šta traži, da mu se to nekako oprosti. I dolazi kod onoga ko znanja nema. A je kod njega šta prisutno? Svaka vrsta ibadeta i pokornosti Allahu. Ne griješi prema ni ljudima, niti prema Allahu. Ali nije imao znanja i kad je čuo šta je uradio od grijeha, rekao je šta nema za tebe, te ubij. Ako nema za mene, te ubij, i tebe ćemo. Pa je ubio njega i stotinu namjerio. A zatim nakon toga uputili su ga kod učenog insana, pa ga je učeni ne samo da je rekao ima teba za tebe, nego mu je šta? Pokazao put kako da se iščupa iz onog zla u kojem se on nalazi i kako da to svoje stanje popravi na taj način što mu je rekao napusti zemlju zla u kojoj se nalaziš. Ili kaže u zemlju dobra, kaže u njemu postoje ljudi koji obožavaju Allah. Fa'budi Allahe ma'u. I kaže i ti budi od onih koji će Allah Dželešanu da obožavaju. Pa na polovici puta umro. U ovome hadisu, braćo, se jasno vidi razlika između onoga koji znanje posjeduje i onaj koji posjeduje ibadet, ali znanja nema. Danas, muslimani koji posjećuju džamije, koji su vezani za Allaha i Allahu knjigu, jesu u grupi kojoj, braćo? Od prvoj. Većina. Mali broj je samo oni koji posjeduju znanje, ali većina nas je gdje? U ovoj prvoj. Možda čak nismo u ovoj prvoj. Ako smo u njoj. Što znači da često možemo nepromišljene korake da poduzmemo. Koji nas mogu koštati čak sopstvenog života. Kao što je ovoga koštalo. Smatrajući da si od onih koji znaš. Pa čak ti ljudi možda rekli da si od onih koji znaju. Ili si shodno narodu koji živi oko tebe vidio, oni su neznalice, ja sam onaj koji znam. Oni ne znaju ništa, ja bar nešto znam. Ja sam učeniji. A nisi dostigao stepen da budeš zaista, zaista učen. Ovaj rivaj također bilježi Imam Buhari u svome sahihu sa malkice, drugačijom verzijom i oblikom. Nekada, braćo moja draga, znanje, onaj koji posjeduje znanje, mora ga sakriti. Doslovno rečeno ovako, bukvalno. Međutim, ne znači to da sakriš od ljudi znanje, nego nekada moraš da prešutiš određeno znanje zbog ljudi koji se nalaze blizu tebe kad slušaju ono što govoriš. Zašto? Bilježi Abdurazak u svojemu Sanefu, braću, 11. tomu, bilježi ima Muslim Muqaddim u prvome tomu. Rivajet od Abdullah ibn Mesuda ponovo. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Da je znao, kaže, rekao je Abdullah ibn Mesud. Zna se dogoditi da nekada ljudima govoriš govor. Pa ga kaže, oni sa svojim razumima ne mogu ispravno da shvate. Pa im taj govor bude šta? Smutnja, belaj i fesadu koji će upasti. Fitne, ovdje se navodi. A fitne, svaki oblik znači belaja i zla. Zbog čega? Zato što dođeš sa nekim govorom, ali populacija koja sluša tvoj govor, tvoj, možda među njima ima trećina ili četvrtina, možda i dvije trećina ljudi koji će taj tvoj govor pogrešno shvatiti. A zatim ga šta? Na djelu primijeniti. Jer se ovo dogodi? Vjerujte mi da se dogodi. I događa se, događa se. Zato kada onaj koji govori Allahu Dželešanu vjeri, kada vidi kakva je populacija ispred njega koji slušaju to, i da je taj govor za njih težak i neće ga moći da shvate ili će ga pogrešno razumjeti,
neće im to govoriti dokle god ne bude došao trenutak za to. A trenutak za to će doći kad nakon određenog sjedenja, izučavanja, učenja i kad on vidi da su njihovi razumi spremni da to prihvate i da to shvate, onda će kada kaže. Vi znate, braćo moja draga, ovdje 2005. 6. 7. Ovdje se počele da govori o teškim meselama koje ne su možda ni oni koji su govorili shvatili. Nije možda, sigurno. A oni su ga spustili, te mesele su spustili na vaše razume. Odnosno, razume onih koji su to slušali, a nisu znali ni sufare mnogi ili nisu znali osim osnovne stvari u islamu. Ni sanjao nije da taj govor koji on njima govorio ili iz dana u dan, iz dana u dan, većini njima postao šta? Bela iskušenja ili smutno. Ni sanjao nije. Zatim se to odrazi šta u njegovom ličnom životu, u društvu u kome živi, džematu kojem pripada i zajednici na kraju muslimana. I onda, znači, postignu se kakvi negativni šta je efekt. Zato je neophodno nad onim koji govori ljudima, koji podučava ljude, koji je učitelj nekome, da govor namijeni shodno njegovome shvatanju i razumijevanju. U protivnom, kako narod kaže u nas, pobrkat će vam će, nema sumnje u to. Kaže Allah Dželešanuhu, braćo moja draga, kada govori kršćanima, ovdje se odnosi na kršćane više. Ja ehlel kitabi. O, la taghlu fi dinikum. Nemojte, kaže, pretjerivati u svojoj vjeri. Ovo kaže Allah kome? Kršćanima. Šta znači ovdje pretjerivanje kada mi znamo da su kršćani između ostaloga šta? Popustili u svojoj vjeri. Shodno govorima islamsku učenjaka, židovi su ti koji su bili strogi i pretjerali su. Doći kršćani su ti koji su šta? Popustili. Ali opet Allah Dželešanu kaže kršćan, la taghlu fi dinikum. Nemojte, kaže, pretjerivati u svojoj vjeri. Odnosno, kažu islamski učenjaci, nekada popuštanje u vjeri se smatra čime? Pretjerivanjem. Da popuštaš. Bore sve. Pretjerao si. Može ovo, može ovo, halali ono. Danas mislim, muzičar, komotno. Mom komotno, gitarista komotno. Da ti u kući bruji od ne znam ja, a samo kaže, eno, klonja on, ko on je zlata. Na to glufi didiku, nemojte pretjerivati u vjeri. Zašto? Wala taqulu ala Allahi illa al-haqqa. I nemojte, kaže, o Allahu Dželešanu da govorite osim šta? Istinu. Ono što jest. Nemoj da o Allahu i vjeri govoriš osim onako kako jeste. Ovo govori kome Allah Dželešanu? Govori šta? Kršćanima. Da o vjeri ne iznose o Allahu ono što nije. Da o... A isto također se odnosi na koga? Na nas. Ne smiješ govoriti o Allahu vjeri osim ono što je istina, baš onako. Kur'an objavljen, protumačen. Kako je protumačio? Vraća se na ovu smo godinu malo prije tefsiru, Tabri i ostali. Također je sunet Allahu poslanika sa osrme. Innama al-Mesihu Isa ibn Marjama Rasulullah. Zaista je, kaže, Mesih, sin Marjamin, samo šta? Allahu poslanik. A oni su ga učinili da je šta? Nauzubillah. Sin Boži. Pretjerali su do te mjere da su rekli da je on sa sin Boži. Iz ljubavi koja bila prema njemu i tako dalje. Ovo se danas, braćo moja draga, između ostala vraća i na muslimane i one koji govori o Allahu i Dželešanu vjeru. Ili pretjeraju, ili popuste. I iznose onda kada dokazuju određenu meseli, dolazi sa ajetima, dolazi on kubaj sa haditom, ti bi rekao da je to tako. Međutim, vjerujte mi, kakvi je sve špekulacija ima, ne možete vjerovati. Ja sam, sjećate kad smo donosili ovdje neka djela, kako bi znali da mijenjaju određene šarijatske tekstove. Sjećate se, ja vam pokazivao šta su izmijenili, šta su samo dodali. Kod nas, kod islamskih učenjaka neki ili medheba i tako dalje, da kod nas. Zbog čega? Zbog ovoga što nisu htjeli da kažu o Allahu Dželešanu istinu.
Ima čak i gori od toga. Ima čak, braćo, i gori od toga. Ima da Allah subhanahu wa ta'ala upozorava kada ljudi uzmu sebi nekoga i stave na isti ravan kao što je Allah dželešanu. I dozvole sebi da im oni propisuju određene propise od vjere. A Allah dželešanu da o tome ništa nije u Kur'anu ili hadisu ili sunnetu objavio. Jer se događa to. Zaista se događa. A i ovi ajeti su potrebni za koga? Za mušljice. Jer su mušljice između ostaloga šta uzimali sebi posrednike i smatrali da oni znači šta njima vjeru propisuju. Odnosno, kako kaže Ibn Kathir, tafsir ovoga, oslanjali su se na šeitane od ljudi i džine. Pa su im oni znači dolazili sa određenim propisivanjem stvari koje nisu od Allaha Đelešanu priznate. Nisu objavljene. Danas i kod nas imate mnoge koji, nažalost, rade šta? Tumače smatrajući da je to, ili govori da je to Allahov Đelešanu govor. Da značenje ajta ide u taj smjer. Ili značenje hadisa se odnosi na mene i na tebe. Ako je protiv mene i tebe. Navešću on tebi hadis. Protiv kod da tebe. Odmah dođe ti sa hadisom Haridžija. Kaže, evo ih vidite. Allah, poslanik sam rekao za njih, upozorio tako i tako, to su ovi. Opišete skog vaki, i ti bi rekao taki i taki. Ti su to. Međutim, oni to shodno svoje ime nahođenju govori. To se događa da su i stanovnici Mekke tako uradili u vremenu Allah, poslanika sa sve, pa je Allah Đerešanu ukorio takav način shvatanja i propisivanja, znači propisa Allah Đerešanu o tome ništa nije objavio. Vidim da braća spavaju, pa ćemo završiti s ovim. A puno toga je hada, ali stavljeno,